Najlepše vam hvala. Sredstva obezbeđena na osnovu pokrajinskog konkursa za opremanje zdravstvenih ustanova u Vojvodini omogućila su nabavku najsavremenijeg digitalnog rendgen aparata opštoj bolnici u Senti, inače prvog takvog aparata u Srbiji. Samo pet takvih aparata u ovom trenutku postoji u Evropi. Ovo je prvi aparat te vrste u Vojvodini. Ova bolnica pokriva preko 150.000 korisnika i zbog toga je ona izuzetno važna, izuzetno važno u njoj podići nivo zdravstvene usluge. Mi smo obezbedili još preko 16 miliona dinara za jedinicu intenzivne nege i za operativni blok i opredelili sredstva za instrumente za laparoskopiju u ovoj bolnici. Pokrajinska vlada ulaže napore da zdravstvene ustanove u Vojvodini budu što bolje opremljene, da zdravstvena usluga bude na što višem nivou. U posebne programe zdravstvene zaštite uključena je i bolnica u Senti. Sa namerom da sve sekundarne bolnice u okviru nacionalnog screening programa i u okviru svih neophodnih radioloških procedura uveže. To znači da će u budućnosti Senta sa ovim novim aparatom imati određenu podršku kompjuterskog tipa koja će omogućiti da pacijenti ne nose snimke, da ne nose više CD-ove, da ne odlaze kod lekara, nego da mi šaljemo. Znači, teleradiologija u cijeloj Vojvodini. Nova savremena oprema i kvalitet zdravstvenih usluga omogući će znatno efikasniji, brži i svetskim standardima bliži rad opšte bolnice u Senti na zadovoljstvo korisnika zdravstvenih usluga.